Iza većine stihova pjesama domaće glazbene scene stoji ime Vjekoslave Huljić. Na prigovore da su prečesto trivijalni ne žele ni odgovarati. No osim hitova, Vjekoslava niže i spisateljska djela. Zbirka pjesama ušla je u školsku lektiru, a sada je izdala 8. knjigu, roman za mlade. Tema egzistencijalni problemi i neiscrpna inspiracija, ljubav. Iako je završila pravo i položila pravosudni ispit, neosporna hitmakerica Vjekoslava Huljić govori kako nikad nije uspjela zatomiti pjesnika u sebi. Tako je jučer predstavila svoju 8. knjigu. Često znam reći da sam se rodila s perom, jer kad sam naučila slova i počela pisati, već su te prve pjesmice pokazale da je to nešto za što sam se rodila. Kako joj je književni uzor Andersen, godinama je pisala za djecu. Prošle godine objavila je prvi roman za odrasle, Gen Anđela, a već jučer promovirala novi, Moja baka ima dečka. Knjige je počela nizati kao hitove. Desilo se da su oni izašli nekako u jednom kratkom vremenskom periodu, ali su nastali ranije. To je moj posao, moja ljubav, moj hobi, to je ono što najviše volim raditi u životu. U fokusu joj je ona koju je opjevala stihom koji je već ušao u anale. Žena majka kraljice. Žena majka kraljica. Polazim od žene i prikazujem 100 njenih lica. Tako i u ovom romanu žena postaje hraniteljica obitelji nakon što muž dobije otkaz i ta obitelj koja se pomalo raspada, potrebno je, na neki način sam je htjela sačuvati na okupu. Postoji jedno svjetlo i uvijek ne treba gledati puno u vrhove cipela, jer tako nikad nećeš vidjeti zvijezdu i njen sjaj. Ljubav ju je dovela i do 100 stihova koji su postali hitovi, no i često bili na meti kritike javnosti. Vjerojatno zato što ja stvari govorim drugačije, na neki drugačiji način, volim metafore, možda ih neki ne razumiju. U stvari pravo i sloboda je svakoga da nađe odgovor na pitanje što je pjesnik htio reći. Nema recepta, mogu možda reći da imam nos za hit nakon toliko godina, ali opet nikad nisi siguran. Na pitanje tko ne može bez koga, Tonči bez Vjekoslave ili obratno, odgovara. A ne znam, to bi trebalo vidjeti, ovako dobro, jako dobro funkcionira. A tko drži 3 kuta kuće? Ja držim sva 4. Iako je teško i pobrojati njezine pjesme, omiljeni stih je ipak Gutljaj duše i kap vode, razumim sve, ali ne razumim ljude. Doris Dragović.